Iza futurističkog elektromuzičkog benda, projekta Drum Melody, stoji Sarajurija, Berin Tuzić, umjetnik i muzičar. Soundtech muzički je pravac Drum Melodija koji predstavlja inovaciju muzičke umjetnosti, a akcenat je na bubnju. Riječ je o izvedbi koju prati energičan nastup autora, koji na vrlo reprezentativan način definiše digitalnu i tehnološku eru muzike. Koristio sam najmoderniju tehnologiju. Radi se o tome da ti vokal koji se pojavljaju na ovom albumu, kao i u ovoj pjesmi Hiperbola, koji su i muški i ženski, faktički ono robot vokal, to je nešto što je danas sasvim normalno i mnogi to i bendovi čak u real time na koncertima koriste, a ovo nakon način na koji sam ja znači to uradio, to su znači ti morate poznavati note. Kako Drum Melody sve više pažnje privlači svojim neobičnim live aktom, tako raste i zainteresovanost za nastupe ovog izuzetnog umjetnika. Nedavno i Tuzić gostovao u Dubaju, gdje je Drum Melody prepoznat kao vizija interakcije sa budućnošću. Ovo je urbana muzika, nešto što je u svijetu veoma popularno. Berin Tuzić je bio u sklopu Drum Melodija je bio gost na Eho festivalu u Dubaju, također u Novom Sadu i nešto potpuno novo što publika u Mostaru može da čuje. U svom radu Tuzić se bazirao na svjetsko tržište, ali polako, kaže, osvaja i regionalno. Borba za narodnom muzikom, koja je vodeća na Balkanu, ne predstavlja mu problem. Prednost elektronske muzike je sigurno mnogo veća u toj borbi sa tako zvanim narodnjacima i tim nekim šundom, naravno, da postoji i taj kvalitetni, naravno, narodni, neki tradicionalni melos. Međutim, taj šund koji je kod nas zavladao, ipak ono, vidim da na mnogim poljima ono, s elektronskom muzikom gubi te duele, baš zbog toga što ta publika koja je faktički publika tog šunda i tih nekih narodnjaka balkanskih je publika koja želi ono zabavu. Tako da ova publika koja se tiče znači tih šund narodnjaka je publika kojoj se strašno dopada ta elektronska muzika, jer elektronska muzika je prije svega muzika ono zabave. Album Hiperbola broji 12 novih pjesama. Dostupan je na tržištu širom Europe, kao i na Deezeru i drugim muzičkim streamovima.